Posle više od 2,5 meseca lopta se opet kotrlja na fudbalskim terenima širom Srbije. U svom prvom meču nastavka sezone prve lige, Pirotski Radnički ubedljivo je savladao Smederevo sa 4:0. Istina, bez prisustva publike, ali to nije smetalo pulenima Dejana Čelara da posebno u drugom poluvremenu pruže odličnu partiju i zabeleže sigurnu pobedu. U prvom poluvremenu bilo je primetno da je pauza učinila svoje i da lopta, kako se to kaže, još ne sluša fudbalere. Vođena je izjednačena borba. Počelo je šansom za Petrovića u 7. minutu. 4 minuta kasnije uzvratio je Andrušenko na drugoj strani. U 16. minutu posle prekida Bajić nije dobro zahvatio loptu glavom. Igrač utakmice Miloš Spasić isprobao je svoj šut minut kasnije, ali je Trifunović sjajno intervenisao. I onda u 29. minutu najlepša akcija iz prvog poluvremena. Sprint Mančića po levom boku, solidan udarac koji je Trifunović ipak odbranio. Najbliži gol u oklopnici su bili u 35. minutu. Najpre Bajić pokušao, koji će sjajnom paradom ušao, njegov šut isprečio pogodak, a u nastavku akcije Urošević nije bio precizan. Već na poluvremenu trener Belih Čelar napravio je dve izmene, a upravo su Mirković i Nikčević doneli neophodnu energiju, pa su u nastavku Beli dominirali. Istina, prvu šansu imali su gosti. Udarac Uroševića sjajno je odbranio Kojić. Ređali su se napadi Belih, a odbrana Smedereva kapitulirala je u 67. minutu. Centaršut Mirkovića i lošu procenu golmana Trifunovića u gol je pretvorio Spasić. 8 minuta kasnije, Miloš Pati Spasić je pokazao zašto je u ovoj sezoni perjanica Belih. U jednom kontranapadu preuzeo je odgovornost i umjesto da uposli Milenkovića, sam završi akciju do kraja lepim golom. U 83. minutu 100% priliku imao je Tolić, a nekoliko trenutaka kasnije Mirković je povisio na 3:0 iz brzog kontranapada. Trener Čelar iskoristio je privremeno pravilo da može da napravi pet izmena, tek što je dobio šansu i ušao u igru, Aleksa Kostić Milutinović je postavio konačan rezultat, Radnički Smederevo 4:0. Uvijek je prva utakmica velika neizvesnost. Znali smo da sigurno forma neće biti najsjajnija. Znate, kad ne igrate takmičarske utakmice, izgubi se i osjećaj i preciznost i sve te stvari. Ti automatizmi koje mi treniramo, pokušali smo za ovih nekoliko nedelja da se pripremimo što je bolje moguće, i eto, bilo je dovoljno za jučerašnju pobedu. Kao što kažete, drugo poluvreme je bilo mnogo, mnogo uverljivije i kvalitetnije i razumljivo, zato što Smederevo je došlo da odbrani svoju čast. Oni su jedina ekipa koja ovim novim pravilima je praktično najviše izgubila i ispašće na kraju iz lige, i oni su hteli da pokažu da oni to na terenu ne zaslužuju. Sa druge strane, momci, ogromna želja od prvog momenta, međutim i u pripremi utakmice i sa stručnim štabom i u razgovorima individualnim sa njima smo rekli da će sigurno biti teška utakmica, ne interesuje nas toliko lepota, interesuje nas rezultat zbog onog našeg plana koji smo rekli, pet utakmica, pet pobjeda, i na kraju smo uspeli. U narednom kolu Pirotski Radnički igra u Novom Sadu sa ekipom Kabela.